ovde bih želio da spomenem osobu koju sam ja naslijedio u mihrabu nakon završetka fakulteta i Božijeg davanja. Kad sam se ja rodio, Hafez Fuad Efendija Subašić je došao za imama u Čaršijsku džamiju u Zenci. I kad je on otišao u penziju, ja sam došao na njegovo mjesto. To je jedna osoba bila po mnogo čemu karakteristična i po mnogo čemu zaslužna da je spomenemo ovdje i da jedan širi auditorij o njoj sluša. Prvo, Hafez Fuad Efendija Subašić je bio vrlo karakterna ličnost. Vrlo karakterna ličnost. I ono danas kad je neko pričao o Kasme Efendiji Mašiću, jedne prilike, ja sam imao jedan neposredni razgovor. Nas dvojica smo sami, ono što kažu, u četiri oka razgovarali i pričali smo o mnogim interesantnim temama, Kasme Efendija i ja. I on meni kaže jedne prilike, ne znam hoće li se Hafez Efendija složiti sa mnom, kaže, ali ja mislim da nama ne fali uleme, nama fali karaktera. Hafez Fuad Efendija Subašić je zaista bio jedan karakter. Jedan neustrašivi borac za islam. Možda nekada ta njegova iskrenost i istinoljubivost ga je često u životu koštala. Naprimjer, poslije drugog svjetskog rata komunističke vlasti donijeli su uredbu da se s mimbera čita kako se zabranjuje nošenje nikaba, odnosno feređe. On to nije htio ispoštovati. I otišao je dva mjeseca u zatvor zbog toga. Drugo, on se nikad nije lijepio da kaže ljudima ono što jest, makar ga i koštalo. Naprimjer, nije nimalo popularno ni zahvalno bilo govoriti u prisustvu ljudi iz Socijalističkog saveza, ljudi iz komiteta, ljudi iz vrha islamske zajednice, nešto što se ne uklapa u aktuelne šeme. Naprimjer, kad je rahmetli profesor Đozo i muftija beogradski Jusuf Spahić, kad su bili oklevetani, osuđeni, da su oni nešto govorili na otvorenju džamije u Poriću gore kod Bugojnu. I sad je oni su pripremali teren da ih uhapse. E to je trebalo prvo kroz ilimiju, kroz hođe. Da hođe njih osude i onda da te njihove osude nađu svoje mjesto u javnosti kako bi onda oni rahati mirne duše i mogli njih da ih pohapse i tako da. I došlo se u Zencu među imame. Došli iz ove komisije sa odnosa sa vjerskim zajednicama, Socijalističkog saveza, iz komiteta. Došli gore iz starešinstva islamske zajednice i tako da. I one hude hođe došle, sad znaju što su oni došli i što je organizovan taj sastanak. Treba osuditi Đozu i ovoga rahmetli Jusupajića. I prvi se Hafez javi za riječ. I on kaže, mi znamo što ste vi došli, kaže. Vi ste došli, kaže, da mi osudimo, kaže, ovu dvojicu naših kolega. Odmah da vam kažem, ono što oni govore i mi, kaže, svi što nas ovdje ima, govorimo, kaže, s mimbera, kaže. Iako, kaže, su oni pogriješili, evo i nas, kaže, vodite i tako da. Drugo, kad je 83. godine bio onaj sarajevski proces, ja sam bio tada jako bihuzur od organa državne bezbjednosti, jer su me primoravali da svjedočim na okolnosti druženja sa nekim ljudima iz te grupe i tako dalje. I tačno sat vremena jednog petka pred odlazak na džumu, oni mene zovu na informativni razgovor, na saslušavanje. I ovi iz odbora dole nazovu njega, Hafeze, bi nam mogu uklanjati džumu, nema, ali Efendiju su odvezli, kaže, tamo na saslušanje. I hoće on prihvatio da govori, ali on je održao takav jedan govor. Mislim, u to vrijeme se osjetila jedna nervoza, jedan strah. U Havi se to osjetilo. I narod isprepadan. Onda oni su, hapsevši ti 13 ljudi u Sarajevu, na stotine ljudi iz raznih dijelova Bosne i Hercegovine privodili na razgovore, ispipavali teren i tako dalje, pokušavali doći do nekih informacija i tako. I to je svijet osjećao i znao i zato se je stvorila jedna psihoza u društvu bosanskom i sad Hafez Efendija je ustao gore na mimber i počeo da govori. I kaže, šta ste se prepali, kaže.
Ma šta ste se prepali, kaže, umrijeće i oni što hapse kao i ovi što su uhapšeni, kaže. Ne bojte se, kaže, Allah sa svima upravlja. I kaže, mi smo se toliko prepali, čini im se kad bi neko trnovu granu stavio na ulazna vrata, da bi svi mimo džamije ne bi se niko usudio skloniti tu granu i kazati, ko meni može zabraniti da ja ulazim u džamiju, da ja vjerujem Allaha, dragog i tako da. Dakle, karakter jedan bio. Jedan bio karakter, principijelan čovjek u životu. Principijelan čovjek u životu. On je, na primjer, vrlo kasno pošao, iza 40. godine upisao fakultet. Iza 40. godine je položio hafizluk. A bio je perfektan i u jednom i u drugom. Sve su njega suhe desetke na fakultetu bile. A što je upisao? Upisao, djeca pošla studirati, pošla padat na ispitima, gubit godine, da bi on njima dokazao da on može u tim godinama sa svojim redovnim poslovima završiti fakultet i završio ima, pričao sam za večerom nekim kolegama na šef katedre za orientalne jezike bio je Srđan Janković na Filozofskom fakultetu u Sarajevu. I Hafiz je radio pismeni rad. I kad je vidio umanjena ocjena, nije desetka. I on je tražio od profesora da mu dadne na uvid njegov test koji je radio. I kad je on gledao, vidio ono crveno gdje mu je iskrižao, on gledao, kaže, profesor, ovo nije greška, kaže. Vi ste pogriješili, nisam ja. Kako, šta tamo? I profesor prizna da je on pogriješio. I ispravi mu ocjenu, dadne mu desetku. Drugi prilik je, opet se je desila greška, i sad opet one analiziraju njegov test. I tamo vamo utvrdi se da je stvarno Hafiz pogrešio. Ali Hafiz je za tu svoju grešku sebe kaznio, on je pješke iz Sarajeva do Zenice došao. Druga stvar koja je vrlo karakteristična za njega, da je to bio jako učen čovjek. To je što naš narod kaže Deniz Alem. Ti kad njemu postaviš određeno pitanje, on toliko je barato literaturom, imao je toliko uvide u ta klasična djela, u ta hadijska djela, da to je bilo nepojmljivo, čovječe, znaš. Ti stičeš dojam kao da se on mjesec dana pripremio za taj odgovor, a ti ga u momentu upitao i tako je. Tu je on svoju učenost potvrdio da je prvi prevodilac Buharinog sahiha na našim prostorima ovdje. Prvi prevodilac. Drugo, bio je Kavi Hafiz. Bio je Kavi Hafiz. Kad je mene Allah uzvišeni dao tu čast da sam 78. godine bio na prvom svjetskom takmičenju čača Kur'ana u Mekki, bio je sa nama i imam Begove džamije Hafiz Mustafa Efendija Sahačić Rahmetullah Alej. I on nama kaže, djeco, kaže, vidite li vi ovu elitu, kaže, svjetsku elitu u Hifsu? Kaže, imamo mi u Bosni dvojicu Hafiza, ne bi se pokorili ni jednom od njih. To je, kaže, vaš profesor i Hafiz Ibrahim Trebinjac i kaže, ima jedan Hafiz, Fuad Efendija Subaš Čuzenci. I on kaže, taj Fuad Efendija Subaš će, kaže, 40 godina prešao, on je tražio, kaže, da Kur'an prouči pred komisijom starešinjstva za jedan dan. Ali komisija nije mogla radi sebe da izdrži to toliko da uči, pa su mu odobrili za 3 dana da prouči. Oni ko znaju šta je Hifz, šta je učenje Kur'ana na pamet, znaju šta znači 10 džuzeva u komadu, u cugu proučiti, tako da je. Što dovoljno govori o njegovom to. I sa ovim bi završio. 83. godina, malo sam prije spomenuo, je ta jedna teška situacija i tako dalje. Izašli mi jednom iz džamije i ja njemu kažem, rekao, Hafiz Efendija, vidi ovo šta rade ovi dušmani, rekao, čovječe, rekao, pohapsiš je sve, rekao. I on je imao uzrećicu šefe, kaže, hajde ba, šefe, šta se, kaže, brineš, kaže. Vazda je pod ključem bilo ono što je vrijedilo, kaže. A kaže, zapamti, kaže, ovo ti je, kaže, buduća vlast. E, rekao, šta ovaj buba, rekao, i Allahovog emera,
on ti je čoveče, on ti je doslutio to i od tada, kao i u mnogim drugim situacijama, ja sam njega doživljavao kao jednog neobičnog Allahovog roba, nego kao jednog odabranog Allahovog roba, znaš, koji je bio pobožan, koji je bio darežljiv. I ono što je njegova jedna također karakteristika bila, da je poštivo rodbinu i da je obilazio rodbinu. Ona koja je čuo da je neko od rodbine bolestan, bilo to Rijeka, bilo to Bihačka krajina, bilo to vam i prijatelj. Ako mu je prijatelj bolestan, onda je ne znam gdje, on ode i posjeti ga i tako dalje. Pa eto, molim uzvišnog Allaha Đelešanhu da se našem Hafiz Efendi Subašću smiluje i da mu dadne dženetske ljepote, a hoće inša Allah, jer je kraj svoga života jedan veliki išaret za nas koji smo ostali za njega. On je uoči 27. noći u Ramazanu ispustio svoju dušu, a prvu kabursku noć doživio je 27. noć Ramazana u kabru i tako.